postoje mala bića, ali veliki ljudi koji svojim rođenjem učine svijet ljepšim mjestom za život. Riječ je o djeci, našim najmlađim članovima društva. Sve osobe Ustavom imaju zagarantovana prava i slobode, neovisno o tome ko su, šta su, odakle su i kakvi su. Iako ponekad zaboravljaju koja su prava djece, oni baš poput odraslih imaju jednaka prava i slobode. Baš iz razloga što neki nažalost zaboravljaju na djecu, 20. novembra obilježava se Međunarodni dan dječjih prava. Kako ne bismo zaboravili na prava djece, upravo u novembru svake godine održava se niz aktivnosti i manifestacija koje podsjećaju na prava djece. Upravo tim povodom Međunarodni dan prava djeteta obilježen je u svim osnovnim školama na području grada Srebrenika. Istim povodom su i učenici prve osnovne škole Srebrenik odlučili defileom kroz grad nositi transparente i uzvikivati svoja prava. Nakon defilea učenici prve osnovne škole su priredili u Domu kulture u Srebreniku i prigodan program povodom Festivala dječjih prava pod sloganom Hajde svijete, budi dijete. Oh,
Ovo je drugi po redu festival dječjih prava u organizaciji Prve osnovne škole Srebrenik. Prema riječima direktora Prve osnovne škole Harisa Mehmedovića, uposleni ali i učenici će nastojati da festival dječjih prava preraste u tradiciju. Pa evo, prvo koristim se prilikom da po ko zna koji put se zahvalim televiziji Tata Brada, zato što uistinu pratite sve aktivnosti Prve osnovne škole. Kao što ste mogli primijetiti, mi smo danas organizovali ovu manifestaciju u povodu dječjih prava. Ovo je druga godina kako na ovakav način organizujemo ovu manifestaciju. Mogli ste vidjeti da je učestvovao veliki broj djece. Želim se zahvaliti također i Civitasu Bosne i Hercegovine koji je dao punu podršku za ovu manifestaciju. Naravno, želim se zahvaliti svim učesnicima, a posebno i našim kolegicama i kolegama koji su dali svoj maksimalni doprinos da ovo danas izgleda ovako kako izgleda. Mi se nadamo da će ovo preći u tradiciju, trudit ćemo se zapravo da to postane tradicija. Kao što sam kazao u svome govoru, ovo je prilika da mi na ovakav način podsjetimo širu društvenu javnost da djeca postoje, da su različita, da ih trebamo tako i prihvatiti, da imaju svoja prava i da su sve institucije i da smo svi mi na kraju krajeva odgovorni da za jedno zdravo okruženje naše djece, za njihovu sigurnost, za njihova prava, jer sutra očekujemo od njih da budu korisni članovi društva, da budu humani ljudi itd. Dan dječjih prava je odabran za 20. novembar zbog toga što je 1959. godine upravo na taj dan od strane Generalne skupštine Ujedinjenih naroda usvojena Deklaracija o pravima djeteta. Pitali smo učenike Prve osnovne škole Srebrenik da li znaju koja su njihova prava i koja bi prava izdvojili. Ja se zovem Damir, a prezivam se Muratović, a drugo ime je Sprečo. Jel znaš koji je danas dan? Da, dan dječjih prava. Koje su to prava napisao na majici? Evo sami vidite. Ja. Pravo na sreću i pravo na mišljenje. Jesu li ti ta dva prava najdraža? Da. Ja sam Kristina Antunović. Hano. Koji ste razred? Sedmi. Koja su vam prava najdraža? Pravo na slobodu, pravo na igru. Na igru, na veselje. Danas smo recitovali 38. pjesmu Pravdinu. Zajedno. Amar Spječu Muratović. Koji si razred? Deveti. Pa ja sam bio danas na debati koja se održavala u Rapatnici. Kako ste prošli? Pa bilo je neriješeno, ali mislim da smo mi tu malo bolji bili. Amar Guljubašić. Majer Rašidović. Koji ste razred? Sedmi B. Oboje idete u isti razred, je li tako? Koja prava djeca imaju? Pa pravo na obrazovanje, pravo na hranu. Brojna prava koja bi kod svih trebala biti je podjednaka. Koja su vam onako najvažnija prava? Pravo na obrazovanje, igru, ljubav. Pravo na igru, da. Međunarodni dan dječjih prava obilježili su i učenici osnovne škole Rapatnica debatom na temu Prava muškog i ženskog djeteta su ravnopravna. Debatovali su učenici pomenute škole i učenici Prve osnovne škole Srebrenik. Prisutni su imali priliku da čuju zanimljive argumente o položaju djece u Bosni i Hercegovini kao i u svijetu. Zaključak debate je da prava djece nemaju rok trajanja. Ona su univerzalna i svevremenska. Nakon defilea i debate, učenici su mogli prisustvovati radionici Srce za djecu u prostorijama Prve osnovne škole, koji su organizovali uposleni u saradnji sa Udruženjem za djecu oboljelu od malignih bolesti. Više o samoj radionici nam je rekla psihoterapeutkinja ovog udruženja Sabina Duman. Danas je Međunarodni dan djeteta, odnosno Međunarodni dan dječjih prava. Iz tog razloga Udruženje Srce za djecu oboljelu od raka je u saradnji sa menadžmentom Prve osnovne škole u Srebreniku organizovala jednu radionicu o dječjim pravima sa naglaskom na pravo na zdravlje. Opet kažem, osvrnuši se posebno na kategoriju djece koja se liječe trenutno od raka i u ovom momentu prolaze vjerovatno najveće životne bitke.
Danas smo u ovom dijelu radioničkog tipa, odnosno dijelu radionice, pripremili za djecu jedan zanimljiv animirani film putem kojeg mogu da shvate i važnost očuvanja zdravlja, važnost podrške, empatije, razumijevanja onih kojima je najteže u ovom momentu. Mi smo u proteklom mjesecu septembru, zlatnom septembru, imali u saradnji sa Ministarstvom obrazovanja i nauke TK projekat koji smo realizirali u 10 srednjih škola na području Tuzlanskog kantona, upravo šireći svijest o stanju i potrebama djece i liječenja, one koje se još uvijek liječe, naravno njihovih porodica, tako da ćemo u narednom periodu nastaviti saradnju sa osnovnim srednjim školama na našem kantonu. Iako se vremena mijenjaju, a s njim i uvjeti života, ono što se nikada neće promijeniti, to je potreba da zaštitimo one kojima je naša pomoć najpotrebnija. Stoga i vi 20. novembra učinite neko dobro djelo. Posvetite djeci par minuta i osvijestite ih da i ona itekako imaju svoja prava.